Nalazimo se ispred kompleksa Energane Senjak. Samo da podsjetim da je Energana Senjak puštena u rad 2011. godine u decembru mesecu. Evo sada u ovoj 2016. godini su se stekli uslovi da uradimo alternativno vodosnabdevanje. Zapravo radi se o projektu povezivanja sa duplim rezervnim napajanjem vodom i to je urađeno na potezu od ulice Drugi Ring pa do ove šahte u ukupnoj dužini od 100 metara. Ulaganje u Energanu Senjak je neophodno i sada kad su stekli uslovi mi smo ovo uradili. I šta u stvari to znači za Energanu Senjak i za gradsku toplanu, a i za naše korisnike? Znači, dobijamo sigurnost u vodosnabdevanju, s obzirom da je moguće ako se desi kvar na jednom vodovodu, znači na alternativnom neće biti, tako da neće se osetiti takav kvar, recimo u grejnoj sezoni. Mi smo investitor i ukupna vrednost ovih radova je oko 500.000 dinara sa PDV-om, što mora se priznati je još jedno ulaganje u Energanu Senjak, a normalno nastavit ćemo sa ostalim ulaganjima koja su neophodna. Što se tiče izvođenja radova, javno preduzeće Vodovod je izvelo radove sasvim korektno, u roku, tako da mogu da kažem da je u družnim snagama ovo realizovano i da će, evo sada smo u fazi kada se ovi radovi završavaju u šahti, tako da će počevo sutra, znači, biti dostupan taj alternativni vodovod da možemo da koristimo. Imamo duplo napajanje električnom energijom, to je po uslovima, a ovo sada oko duplog vodosnabdevanja je urađeno, evo sada, kada su se stekli uslovi, odnosno kada je sa drugim ringom prošao vodovod, magistralni vodovod, od koga mi uzimamo sada ovaj vodu, tako da jednostavno sada zaokružujemo, rezervno napanjujemo i za vodu, a evo sada i za vodu. Da li to znači da je sada Energana Senjak u potpunosti spremna da maltene poslovnih radova koji treba da se obave na toplovodu u potpunosti preuzme grejanje grada u celosti? Pa vidite, u ovom momentu, u ovoj grejnoj sezoni, mi grejemo 80% korisnika odavde iz Energane Senjak, znači negde oko 160.000 kvadrata od ukupno 200.000. Sada u ovoj godini, znači nakon završetka ove grejne sezone, uradit ćemo novi toplovod magistralni do kotlarnice ATP u dužini od 800 metara. Procenjena vrednost je 30 miliona dinara, a sredstva su obezbedjena iz programa KFE4. Znači, sredstva su rezervisana i taj ostatak koji nam ostaje upravo iskoristit ćemo za izgradnju tog, da kažem, dela toplovoda. Dela toplovoda koji je magistralni. To ćemo raditi sa ciljem da ugasimo i kotlarnicu ATP. A radit će se i u ulicama Knjaza Miloša i Borisa Kidrića, Knjaza Miloša i Nikole Tesle, na zameni novih toplotnih postanica, tako da ćemo, znači, imati negde oko 90% korisnika koji će se grejati iz Energane Senjak, a upravo krajnji cilj je da 100% bude. Da li to znači da već naredne grejne sezone možemo očekivati upravo taj postotak odavde iz Energane? Možemo, znači, do oktobra, ukoliko se, znači, završi taj magistralni toplovod i izvrši postavljanje postanica na potezu ATP, onda ATP će se priključiti na sistem Senjaka i time, znači, sve pet kotlarnice će se ugasiti, tako da će grejanje ići samo iz Energane Senjak. To znači, ekološki gledano, grad Pirot, sada grad Pirot, jednostavno može da se uporedi sa bilo kojim gradom u Srbiji. Na periferiji grada imamo, znači, lociran izvor toplotne energije i jednostavno ekološki, što se tiče toplane, neće biti bilo kakvog zagađenja.